Sura 71. Nuh. Nuh. Meka 28 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. Inna arsalna Nuhan ila qawmihi an anzir qawmaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. U ime Allaha, milostivog, samilosnog.
Mi smo poslali Nuha narodu njegovu. Opominji narod svoj prije nego što ga stigne patnja nesnosna. O narode moj, govorio je on, ja vas otvoreno opominjem. Allahu se klanjajte i njega se bojte i meni poslušni budite. On će vam grijehe vaše oprostiti i u životu vas do određenog časa ostaviti. A kada Allahov određeni čas dođe, zaista se neće, neka znate, odgoditi. On reče, Gospodaru moj, ja sam narod svoj i noću i danju doista pozivao, ali ga je pozivanje moje još više udaljilo. I kad god sam ih pozivao da im oprostiš, prste su svoje u uši stavljali i haljinama svojim se pokrivali. Bili su uporni i pretjerano oholi. Zatim ja sam ih otvoreno pozivao, a onda sam im javno objavljivao i u povjerenju im šaputao i govorio, tražite od Gospodara svoga oprost, jer on doista mnogo prašta. On će vam kišu obilnu slati i pomoći će vas imanjima i sinovima i daće vam bašče i rijeke će vam dati. Šta vam je? Zašto se Allahove sile ne bojite? A on vas postepeno stvara. Zar ne vidite kako je Allah 7 nebesa jedno iznad drugog stvorio? I na njima mjesec svijetlim dao, a sunce svjetiljkom učinio. Allah vas od zemlje poput bilja stvara, zatim vas u nju vraća i iz nje će vas sigurno izvesti. Allah vam je zemlju učinio ravnom, da biste po njoj hodili putevima prostranim. Nuh reče, Gospodaru moj, oni mene ne slušaju i povode se za onima čija bogatstva i djeca samo njihovu propast uvećavaju. I spletke velike snuju i govore, nikako božanstva svoja ne ostavljajte i nikako ni Veda, ni Suva, a ni Jegusa, ni Jeuka, ni Jesra ne napuštajte, a već su mnoge u zabludu doveli, pa ti njima i nadžijama samo propast povećaj. I oni su zbog grijehova svojih potopljeni i u vatru će biti uvedeni i nikoga sebi, osim Allaha, kao pomagača neće naći. I Nuh reče, Gospodaru moj, ne ostavi na zemlji ni jednog nevjernika, jer ako ih ostaviš, oni će robove tvoje u zabludu zavoditi i samo će griješnika i nevjernika rađati. Gospodaru moj, oprosti meni i roditeljima mojim i onome koji kao vjernik u dom moj uđe, i vjernicima i vjernicama, a nevjernicima samo propast povećaj.